A o eventualnim budućim političkim potezima u Sarajevu razgovarali su i čelni ljudi DNZ-a i SDP-a. Jedna od tema bila je formiranje Doma naroda parlamenta federacije i saradnje u Skupštini Unsko-Sanskog kantona, te iznalaženje zajedničkog modusa rješavanja problema agrokomerca. Razgovore o formiranju parlamentarnih većina koje će biti uspostavljene na podjeli odgovornosti i posla, SDP će nastaviti narednih dana, saopšteno je iz ove stranke.